silence, elles se poudrent le nez et les hommes les écoutent. Thank you.
Gaia Cosmetica, Crnogora. Hipotekarna banka vam predstavlja Super 8 Cash Credit sa maksimalnim iznosom od 8888 eura na maksimalnih 88 rata I 0,88% kamate na mjesečnom nivou. Bez žiranata za klijente banke. Ali to nije sve. Na poklon dobijate još I premium PayPass Mastercard debitnu karticu sa limitom za kupovinu na ratu visini jednog mjesečnog primanja bez kamate I naknade za odobravanje istog. Hipotekarna banka. Vaša dobitna kombinacija.